došlo je do nekog suđenja koje uopšte nije trebalo da bude. Niti zakazano, kamole se današnjim danom održano, to je još jedno dokaz da ovaj sud ovdje entitetski je izgubio svaki kredibilitet. Jel molim vas da se sudi majci ubijenog djeteta i to da se sudi za klevetu, a tuži je, kao što sam i ja i majka Suzana, evo i ponavljam i sad, označili jednog kao od glavnog aktera koji je učestvovao u organizovanom ubistvu našeg djeteta Davida Drgičevića, to je policijski inspektor Darko Kremenović. Tako da, naravno da od ovog suđenja, od ove farce nema ništa, pošto mi imamo odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, kao što znate, na apelaciju koju je podnio naš advokat Ifet Ferageti, koje je za, kako za mene, moju porodicu, tako i za grupu Pravde, za Davida i advokata Ifete Ferageta, sve to pismo i kojim je Ustavni sud Bosne i Hercegovine stavio van snage sve ono što su do sad uradili tužilaštva ovdje u entitetu, kako i zbog nesprovođene istrage protiv ovog danas koji će da tuži Suzanu Radanović, Dubravka Kremenića, tako i protiv Željke Karana, Dragana Zlukača, Darke Ilića i svih ostalih. Ovo će presjeći tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Prošle sedmice sam bio u Travniku, one tamo sedmice će ići u Sarajevu, tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Nadam se uskoro konkretnoj akciji koja će biti poduzeta. I Dubravko Kremenović, evo još jednom kažem, vrlo brzo će biti na optuženičkoj klupi u tužilaštvu Bosne i Hercegovine i za sva nedjela njega kao pripadnika zločinačkog MUP-a Republike Srpske tužit će mu sud Bosne i Hercegovine, koji će biti jedini nadležan. I jedna stvar što vrlo raduje, ne mogu vam sad otkriti tačnu informaciju, ali sud Bosne i Hercegovine već je potvrdio nadležnost u ovom slučaju, organizovano ubistvo Davida Dragičevića, tako što je dao nalog za vještačenje pojedinih predmeta. Tako da je to ono što mene baš raduje.